Da, hapšenje Tijane Maksimović strlete poznatije kao Tijane iPhone došlo je nakon dužeg praćenja međunarodne kriminalne grupe sa kojom se sastala u luksuznoj vikendici u okolini Bijeljine. Kada su se svi okupili, Tijana iPhone je na dogovorene te neke radnje dovela 9 devojaka. Prva pića su popijena i žurka prepuna, bahanalija je počela, a u vikendicu je upala policija. Sa Tijanom iPhone u akciji kodnog imena Kristel uhapšeno je 16 osoba, članova organizovane međunarodne kriminalne grupe osumnjičene za više krivičnih dela, od čega 14 njih iz Bosne i Hercegovine, i jedan državljanin Slovenije i naravno naša draga Tijana iPhone. Na spisku uhapšenih nalazi se imena dobro poznata organima bezbednosti poput Dragana Čuka i Elvisa Hodžića, a upravo zahvaljujući njima raskrinkana je organizovana kriminalna grupa, a i zaustavljene razne radnje koje su trebale da se dogode te noći.